Dobar dan, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Požar koji je juče izbio u mjestu Kabao iznad Zelenike još uvijek nije ugašen. Stanje kriminaliteta u Herceg Novom na zadovoljavajućem nivou, ocijenili u Centru bezbjednosti. Pred odbornicima odluka o podizanju spomen obilježja. Bućari iz Majna iz Budve osvojili šampionsku titulu u bućanju. Sunčano i toplo, ponegdje u slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti. Helikopter Vojske Crne Gore gasio je požar koji je juče izbio u mjestu Kabao iznad Zelenike. Vatra se od jutros brzo širi, potpomognuta vjetrom, a hercegnovski vatrogasci dežuraju ispred kuća u mjestu Repaji. Gori na nepristupačnom terenu gdje jedino helikopteri mogu da gase, a gusta vegetacija otežava posao. Ukoliko vjetar nastavi da duva, postoji mogućnost da kuće u Repajima budu ugrožene gdje trenutno dežuraju vatrogasci. Komandir službe zaštite i spašavanja tražio je pomoć od direktorata za vanredne situacije, a nešto prije 14 sati stigao je helikopter Vojske Crne Gore. Ne očekujemo da će ugasiti, ali očekujemo da će znatno pomoći jer gledamo da saniramo obod, da se požar ne bi širio prema Bjelskim Kruševicama i prema Bunovićima. To nam je za sad prioritet. Tako smo se dogovorili sa pripadnicima Ministarstva odbrane i ako uspijemo to, bit će sasvim dovoljno za početak. Što se tiče samog vazduhoplova, vidjeli ste helikopter koji nosi otprilike kubik i po vode. Stavili su nas na raspolaganje, znači Ministarstvo odbrane. Ovom prilikom im se zahvaljujemo. Pomoć su predstavnicima vojske pružali članovi službe zaštite i spašavanja. S obzirom da 4 godine nismo imali ovakvih požara poslije Luštice, prvi put se susrećem pošto radim u ovoj tek 5. godina. Pa malo je teže nego što smo mislili, ali izdržat ćemo. Šta kažu kolege, jeste umorni? Nemamo vremena puno da komentarišemo dok ne bude gotovo, pa ćemo poslije utiske ovaj. Podsjećanja, požar iznad Zelenike juče je izazvao udar groma, a danas su vatrogasci intervenisali i na Žvinjama gdje su ugasili požar. Tokom prve polovine tekuće godine pripadnici Centra bezbjednosti Herceg Novi procesuirali su 41 krivično djelo imovinskog kriminaliteta, 17 teških krađa i 16 krađa, od čega su 32 krivična djela rasvjetljena, rekao je za radioteleviziju Herceg Novi rukovodilac stanice kriminalistike Mitar Tadić. Stanje kriminaliteta tokom prve polovine godine na području opštine Herceg Novi može se ocijeniti kao veoma povoljno, ističu iz stanice kriminalistike. Nismo imali krivičnih djela koja su u većem značaju iziskivala veću pozornost građana, tako da mogu da se izjasnim da je za prvi pola godine registrovano što se tiče imovinskog kriminaliteta 41 krivično djelo, 17 teških krađa i 16 krađa, od toga su 32 krivična djela rasvjetljena. Stanica kriminalističke policije dodatno je intenzivirala aktivnosti tokom juna. Podnijete znači 4 krivične prijave iz oblasti privrednog kriminaliteta za zloupotrebu službenog položaja u privrednom poslovanju i 2 krivične prijave za nedozvoljeno građenje objekta bez građevinske dozvole. Također iz oblasti imovinskih delikata podnijeto je 5 krivičnih prijava, to jest rasvjetljeno je 5 krivičnih djela, krađe, teške krađe i jedno prikrivanje i tu je bila pričinjena materijalna šteta preko 5.000 eura. Tadić ističe da je pojačano suzbijanje ulične prodaje narkotika, a podnijete su i 2 krivične prijave iz oblasti nasilja u porodici. I 15 prekršajnih prijava protiv 17 lica, to je po članu 36 Zakona o zaštiti nasilja u porodici, i jedno krivično djelo proganjanje koje je vezano za opus ovih krivičnih djela. Što se tiče suzbijanja ulične prodaje narkotika, tu su podnijete 2 krivične prijave i 5 prekršajnih prijava protiv 7 lica.
Svi pripadnici stanice kriminalistike i cjelokupnog centra bezbjednosti su tokom ljeta u stanju pripravnosti. I shodno svojim aktivnostima će se sprovoditi djelovanja sa ostalim inspekcijskim službama u kontroli ugostiteljskih objekata, kako u prijepodnevnim, tako i noćnim časovima, u smislu točenja alkohola maloljetnim licima i otkrivanja drugih oblika krivičnih djela. Tokom ljetnje turističke sezone pripadnici Centra bezbjednosti intenzivirali su aktivnosti i na suzbijanju prosjačenja. Na sjednici Skupštine opštine Herceg Novi, zakazanoj za 25. jul, pred odbornicima će se naći i odluka o podizanju spomen obilježja, davanjem naziva ulicama na području opštine, za koju je Ministarstvo kulture i medija 15. juna dalo saglasnost. Nakon dužeg čekanja na saglasnost resornog ministarstva, odluka o imenovanju 17 ulica po znamenitim Novljanima naći će se pred odbornicima lokalnog parlamenta. 15. juna 2022. Ministarstvo kulture i medija dalo je saglasnost na predlog opštinske odluke o imenovanju ulica po znamenitim Novljanima. Imaćemo ulicu Lesa Pavkovića, ulicu Ilije Kišice, Nikole Zlokovića, Mladena Crnogorčevića, Kirila Cvjetkovića, Prela Lotijaka, Petana Štumbergera, obala Milivoja Jane Zlokovića itd. Ukupno 17 imenovanja po znamenitim Novljanima i ovo je jedan od preduslova da integralna odluka o nazivima ulica bude zaokružena, jer sve ove ulice su imale privremene nazive do sada. Zambelić Pištalo je podsjetila da se na saglasnost čekalo više od godinu zbog komplikovane procedure. Procedure koje se tiču zakona o spomen obilježjima idu tako da predlog, integralni predlog programa za postavljanje spomen obilježja ide na prethodnu saglasnost ministarstvu. Nakon toga taj predlog se nađe na skupštinskom zasjedanju lokalnog parlamenta. Mi smo tu proceduru ispoštovali. Nakon toga pojedinačne odluke se iz programa za postavljanje spomen obilježja pišu. Na te pojedinačne odluke ponovo ministarstvo daje saglasnost. U toku je i priprema dvije odluke koje se tiču spomen obilježja. Dobili smo od resornog ministarstva uputu da tražimo konzervatorske uslove za postavljanje spomen ploče Ani i Milivoju Zlokoviću, koji se treba naći na zgradi osnovne škole Orinski bataljon u Bijeloj, tako da u proceduri izrade projekta koji se tiče postavljanja te spomen ploče. Zatim na Toploj bi trebalo da se nađe i bista Stevanu Rajičkoviću. Odnosno, mogu slobodno da istaknem da u prethodne 4 godine značajan pomak u ovoj oblasti se desio, jer smo, da kažem, ponovo iz zaborava istrkli veliki broj značajnih Novljana. Opština Herceg Novi uputila inicijativu resornom ministarstvu kako bi se procedure koje podrazumijeva zakon o spomen obilježjima pojednostavile i olakšala komunikacija između lokalnih samouprava i nadležnih u vladi. Ljetnja turistička sezona u Herceg Novom je definitivno ispod najavljenih očekivanja, gostiju je manje na plažama, ugostiteljskim objektima i privatnom smještaju, kaže se između ostalog u saopštenju opštinskog odbora Demokratske partije socijalista. Koalicija na vlasti u Herceg Novom u sve svoje koalicijne probleme trebalo bi ipak da bude malo objektivna i prizna da je napravila niz grešaka u promociji i pripremi turističke sezone. Nije pomoglo ni svečano otvaranje ljetnje turističke sezone, ni promašeni muzički festival, ni bezbrojna putovanja delegacija koalicione vlasti pod izgovorom promocije novskog turizma, ni zato utrošena pozamašna sredstva. Umjesto da na Skupštini opštine Herceg Novi, najavljenoj za 25. jun, turistička organizacija upozna odbornike sa razlozima loše posjete, ona nudi izmjene odluke o boravišnoj taksi. Odbornici DPS-a tražit će da se ova tačka ne uvrsti u dnevni red na predstojećem skupštinskom zasjedanju. Koalicionoj vlasti u Herceg Novom građani ovakve promašaje ne smiju ni da zaborave ni da praštaju, zaključuje se u saopštenju opštinskog odbora DPS-a Herceg Novi. Umanjenje akcize na gorivo za 50% značajno doprinosi padu cijena od utorka, a neće biti izmjene odluke ni ukoliko bude više pojeftinjenja do septembra, saopšteno je agenciji Mina Biznis u Ministarstvu financija.
iz resora na čijem čelu je Aleksandar Damjanović su kazali da je bez obzira što se smanjenje akcize odražava na prihode države, najvažnije da građani i privreda imaju što više koristi od ove mjere. Država je od maja umanjila akcizu na promet bezolovnog benzina i gasnih ulja da bi ublažila skok cijena usled poremećaja na tržištu zbog rata u Ukrajini. Zbog odluke, budžet Crne Gore je ostvario preko 7 miliona eura prihoda manje od planiranih u maju i junu. Uključujući dosadašnji period u julu, u državnoj kasi je manje oko 10 miliona eura. Odluka o umanjenju iznosa akcize za promet bezolovnog benzina i gasnih ulja za 40% primjenjuje se od 10. maja, a od 7. juna je dodatno smanjena na ukupno 50%. To će važiti do 30. avgusta i zavisno od dešavanja na tržištu iz Ministarstva financija su kazali da će dalje odgovorno reagovati. Broj inficiranih koronavirusom koji su trenutno hospitalizovani u Crnoj Gori je još uvijek pod kontrolom, kazao je medicinski direktor Kliničkog centra Crne Gore Zoran Terzić i dodao da se strahuje da će povećan broj oboljelih usloviti i više bolničkog liječenja. Hospitalizovani, kaže, uglavnom imaju blaže kliničke slike i dodaje da trenutno nema životno ugroženih pacijenata. Program 39. dana muzike nastavlja se večeras s koncertom operske umjetnice iz Južne Koreje Son Hee Park, sopranisticom svjetskog renomea, uz klavirsku pratnju Ilirijane Johnny. Sopraniskinja Son Hee Park bavi se operskom umjetnošću oko 20 godina, a nastupala je širom svijeta. Ovo je četvrti put da nastupa u Crnoj Gori, a za ovaj koncert izabrala je poseban repertoar. Večeras ću nastupiti sa arijama od Handla do Giacomo Puccini. Ovaj repertoar je moj najdraži repertoar. Giacomo Puccini. This repertoire is my favorite repertoire. Sa umjetničkim direktorom festivala, maestrom Borisom Kraljevićem, uspješno sarađuje dugi niz godina. Four times he invited me in Herc Novi. I appreciate the invitation. Ovo je četvrti put da me je Boris pozvao u Herceg Novi i izuzetno cijenim njegov poziv. Sa maestrom Borisom održala sam puno koncerata širom svijeta, u Južnoj Koreji, Moskvi, Srbiji, Italiji, Francuskoj, Belgiji. Dakle, nastupali smo u mnogo gradova. Boris je moj divan prijatelj, odličan pijanista i maestro. Boris great my friend, great pianist, great maestro. Početak koncerta u dvorani Park je u 21:30 časova. Na festivalu utorak 19. jula nastupit će češki violončelista Bledar Zajmi i pijaniskinja Vesna Damljanović. Bućari Majina iz Budve osvojili su šampionsku titulu nakon 3 dana takmičenja koje je održano u Meljinama. Majini su najprije savladali Meljine, a nakon toga u finalu i Palmu i Stifta. Bućari Majine iz Bude osvajači su šampionske titule prvenstva Crne Gore. Na finalnom turniru koji je tokom vikenda održan u Meljinama, Majini su najprije savladali domaćina turnira, a nakon toga u finalu i Palmu i Stifta i zasluženo podigli pehar namijenjen najboljoj ekipi Crne Gore. Nikad teže, nikad slađe u jednom od najjačih prvenstava Crne Gore. Pitanje je da li će se ikad ovakve više zvijezde u našem boćanju pojaviti, jer ovo je neki presedan gdje smo imali svjetskog rekordera u brzinskoj disciplini u seniorima, gdje smo imali 3 asa u našoj ekipi, Marina i Pera Ćubelu i Marina Milićevića. Stvarno jedno od najjačih prvenstava i, što se kaže, nikad lakše ubjedljivije. Nismo očekivali ni prvo polufinale ovako lako i evo sad finale. Dosta ubjedljivo i pokazali smo da smo najbolji. Ove godine ekipe iz Crne Gore iskoristile su priliku i pojačale se za završni turnir. Pokazalo se da je tu mogućnost najbolje iskoristila ekipa Majina iz Budve, koja je u svojim redovima imala najbolje igrače sa prostora bivše Jugoslavije. Bilo jako napeto, jako su kvalitetne ekipe. Nije nam bilo lako sigurno ovo napraviti. Crnogorska liga ove godine jača nego ikad i evo, uspjeli smo ovo osvojiti, tako da sretni smo svi. Drugo mjesto na turniru osvojila ekipa Palme i Stifta, koja je u polufinalu bila bolja od Vala.
Ja bih čestitao ekipi Majina, zasluženo su dobili. Mi smo dali sve od sebe. Eto, juče smo imali jedan težak meč protiv Vala. Iscrpili smo se, to se vidjelo danas, nismo se dovoljno oporavili, nismo pružili, mislim da smo još trebali bolje da igramo, ali mislim da nam i to ne bi bilo dovoljno da dobijemo u ekipu Majina koja stvarno sa ova tri internacionalca iz Hrvatske je jedna ozbiljna ekipa i treba baš dosta toga se poklopiti da se oni dobiju. Treće mjesto i bronzanu medalju osvojili su Bučari Medina. Iskoristio bih priliku da čestitam Bučarskom klubu Majine na zasluženo osvojenoj tituli. Što se nas tiče, mislim da možemo biti zadovoljni. U regularnom dijelu sezone smo osvojili prvo mjesto. Iskoristio bih priliku također da zahvalim svim našim igračima, da im čestitam na fair i korektnoj igri i dobro igri tokom cijele sezone. Mi smo pružili u ovom trenutku neki naš maksimum protiv Majina u polufinalu. Trudili smo se, ali u ovom trenutku su oni zaista kvalitetnija ekipa. To su dokazali i ja im još jedan put čestitam na tome. Predstavnici Bučarskog saveza Crne Gore podijelili su nagrade pojedincima sa državnog prvenstva. Šampion Crne Gore u preciznom izbijanju je Tomislav Rančić, član Majine iz Budve. Šampion u pojedincu je Anton Perković, član Vrmca, dok su šampioni u paru Jovan Ševaljević i Đorđe Zvicer iz Palme. Šampion zimske lige ekipa Bahusa. U organizaciji košarkaškog kluba Primorje i sportskog rekreativnog društva Karača uz pokroviteljstvo Sekretarijata za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju, na Karači je u prethodna dva dana održan košarkaški turnir 3x3. Turnir je još jednom pokazao da je Herceg Novi grad, a Karača hram košarke. Veliki broj gledalaca uživao je u bravurama većinom novskih košarkaša, ali je svjedočio i neodgovornom i u pojedinim trenucima nepristojnom ponašanju pojedinaca, koji svojim znanjem i umijećem nisu dorasli ovakvim manifestacijama. Na turniru je učestvovalo 12 ekipa. Treće mjesto osvojila ekipa Rivijere. Drugi su bili Meštri, dok je prvo mjesto pripalo ekipi Bristola. Prije svega želio bih da se zahvalim organizatorima opštini i košarkaškom klubu Primorje na stvarno velikom spektaklu i stvarno je bilo sve prošlo u najboljem redu i stvarno mi je bila čast meni i mojoj ekipi koju čine Gavrilo Pantović, Novak Obradović i Veselin Kovačević, moji dojučerašnji saigrači. Uspjeli smo da osvojimo prvo mjesto i stvarno velika čast za sve nas što smo došli ovdje da igramo. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Novljanin Vladimir Pavlović, igrač Crvene zvijezde iz Beograda. Meni je uvijek lijepo da se vratim na Karaču i da igram ovdje. To je mjesto gdje sam napravio svoje prve košarkaške korake, mjesto gdje sam prvi put ubacio loptu kroz koš i jako mi je drago da mogu i dan danas da igram ovdje na ovom, za mene lično, najljepšem terenu na svijetu. Opština Herceg Novi je preko Sekretarijata za društvene djelatnosti podržala ovu manifestaciju. Pa imali smo 12 ekipa koje su se javile. Utakmice su bile jako dobre, kvalitetne, rivalstvo jako, sve je proteklo u nekom domaćinskom finom rivalstvu. Eto, nadamo se da ćemo opet organizovati u skorije vrijeme i da će to biti neka tradicija da se na Karači održavaju turniri kao što i nekada bili. Suđenje na ovom turniru nije bilo lako, a doprinos dijeljenju pravde dali su Goran Radonjić, legenda suđenja iz bivše Jugoslavije, i Boban Savović, bivši košarkaš, sada trener. Sigurno nije lako dijeliti pravdu, ljutnje na obe strane, kako god odluku da doneseš, neko će da se ljuti, ali mislim da su ispoštovali čitav turnir do kraja, momci su se ponašali fair i korektno i što je najbitnije, sport je pobjedio. Turnir na Karači opravdao očekivanja, a u korist te tvrdnje ide i činjenica da su tribine terena pod Kanli Kulom u prethodna dva dana bili ispunjene gotovo do posljednjeg mjesta. Ja ću samo jednu stvar da kažem, da mi je puno srce, da je moj otac živ, kako se zove, on bi se radovao onome, pošto je on Karaču napravio, zido je i gradio je, baš u ove svrhe, kako se zove, i jednostavno se zahvalim radi toga što je sve proteklo u redu, kako se da mu zahvalim što je ovo napravio i ostavio generacijama. Organizatori se zahvaljuju svim učesnicima i svim onima koji su na bilo koji način pomogli ovu manifestaciju i najavljuju uskoro novo druženje.
Sunčano i toplo, ponegdje u slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti. Vjetar slab do umjeren i promjenjiv, prvenstveno u jutarnjim i noćnim satima. Ponegdje umjeren do pojačan, na udare i lokalno i jak sjeverni. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 24, a najviša dnevno od 25 do 37 stepeni. Slijedi prognoza za narednih nekoliko dana. Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Požar koji je juče izbio u mjestu Kabao iznad Zelenike još uvijek nije ugašen. Stanje kriminaliteta u Herceg Novom na zadovoljavajućem nivou, ocijenili u Centru bezbjednosti. Pred odbornicima odluka o podizanju spomen obilježja. Bućari iz Majna iz Budve osvojili šampionsku titulu u bućanju. Sunčano i toplo, ponegdje u slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz naš program i od 20 časova gledajte emisiju Sportska sedmica u kojoj je gost Jean-Pierre Ciuta, predsjednik Francuske košarkaške federacije. A nemojte propustiti ni prvu dokumentarnu emisiju iz serijala 100 godina vaterpolo kluba Jadran, koja počinje u 20:30. Želimo vam prijatan ostatak dana.